Poštovani gledaoci Televizije 5, eselamu alaikum, dobrodošli u još jednu emisiju serijala Savjet uživo. Večeras emitujemo 89. emisiju. Govorimo na temu Život poslije smrti. Sa nama u studiju večeras uživo gost iz Viteza, Hafiz Salih Efendija Kasedić, koji nam dolazi iz džemata Počulica, Međlis islamske zajednice Vitez. Hafiz, eselamu alaikum i dobrodošli u program Savjet uživo. Alaikum salam, rahmatullahi ta'ala, vrekatu. Vas Allah će lešavnu nagradi na pozivu. Molim Allah Đelešanuhu da bude od koristi naše večerašnje izlaganje, da se muslimani koriste i da Allah Đelešanuhu podari nama svima ono što je najbolje za nas u životu. Amin, ako Bog da. Evo, Hafize, prava je prilika, na prije što pređemo na glavnu tematiku večerašnje emisije, da predstavite svoj džemat, džemat Počulica, nam kažete nekoliko riječi gdje se on nalazi i koje su najznačajnije aktivnosti ovog džemata. Džemat Počulica je džemat koji pripada, kao što ste kazali, Međlisu islamske zajednice Vitez, muftijstvo Tavničko, to je džemat prve kategorije. Džemat Počulica, hvala Allahu, to je stari džemat, dakle, dugovječan džemat, džemat u kojem su se mnogi imami izmijenjali, poznati imami. Hvala Allahu, trenutno džemat Počulica je od onih koji su aktivni na mnogim poljima. Ono što mi je drago kao imamu tog džemata jeste da, hvala Allahu, naše džematlije su uključene u posljednje vrijeme u mnoge radove vezane za džamiju. Allah Đelešanuhu voli oni koji održavaju Allahove kuće, kao što kaže u Kur'anu. To jednog imama raduje i molim Allah Đelešanuhu i ovom prilikom da sve oni koji su uključeni u takve radove nagrade ogromnom nagradom, dženetskom nagradom i da ih učvrsti u islamu i da im podari da im nikad islam i borba za islam ne ohladi. Amin, ako Bog da. Hafize, ja ću sada upoznati naše gledaoce sa vašom kratkom biografijom. Hafiz Salih Efendija Kasarić, rođen 1985. godine u mjestu Vjetrenice, općina Zenica. Završio je Elči Ibrahim Pašinu medresu u Travniku 2005. godine. Hifz je završio pred Muhafizom, Kurra Hafizom, Bektaš Fadilom, a polaganje je obavio pred Komisijom Rijaseta Islamske zajednice Bosne i Hercegovine u Sarajevu, također 2005. godine. Dužnost imama obavljao od 2007. godine, a do sada je bio imam u džematima Kovanići, Dobrinjeno i Počulica, gdje je trenutno imam. Fakultet islamskih nauka završio je 2011. godine u Sarajevu i stekao zvanje profesora. Oženjen je Medina Hanumom i ima dva sina. Hafize, tema koju smo večeras izabrali jeste život poslije smrti. Sigurno je da svaki čovjek u svome životu postavi sebi ona tri ključna pitanja. Odakle sam došao na ovaj svijet, zašto sam stvoren i kuda nakon svega? Koji je smisao, Hafize, života na ovom svijetu? Euzubillahi minash-shaytanir-rajim, bismillahir-rahmanir-rahim. Svakako da je bitno da čovjek u životu razmišlja, jer onaj koji ne razmišlja sam sebi nepravdu čini. Svakako da je bitno da čovjek ne bude od onih čiji se život i smisao života svodi samo na trku za jelom, pićem i uživanjem, jer to je propast, a to pametni ljudi znaju. Vrlo je bitno da se čovjek ohrabri u životu i da postavi sebi pitanja i postavlja sebi pitanja da on lično bude ubijeđen u ono u što vjeruje, jer vjera se ne nasljeđuje. I imamo masu primjera u našim životima da oni koji vjeru naslijedi, da su oni, da nas Allah spasi od toga, slabi vjernici jer nije iman ušao u njihova srca. Dakle, bitno je da čovjek bude hrabar, da razmisli ko je mene stvorio, koja je to ispravna vjera, šta biva sa mnom poslije smrti. Međutim, da bi ta pitanja mogao istražiti i ispravan odgovor na njih dati, čovjek mora da potraži ispravnog vodiča. A nema ni jednog čovjeka na ovom svijetu koji je dovoljno pametan da sam, shodno svom razumu i inteligenciji, shvati i postavi se prema životu ovom dunjaličkom, koji je ujedno priprema za ahiret na ispravan način. Dakle, mora imati vodič, a ta ispravni vodič, jedini ispravni vodič je Kur'an. Jedina od Allaha Đelešanuhu sačuvana objava. Allah Đelešanuhu, kao što znamo, slao je mnoge objave kroz povijest čovječanstva ljudima. Međutim, ljudi su te objave iskrivljivali. Shodno svojim željama, prohtjevima i tako dalje, strastima. Allah Đelešanuhu zagarantirao je čuvanje Kur'ana, posljednje svoje objave. I hvala Allahu, pa danas imamo ispravan vodič Kur'an koji nam je putokaz i vodilja do sudnjeg dana.
pored Kur'ana, svakako da ne smijemo zaboraviti i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je tumač Kur'ana. Sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sunnet onog koji je Allah dželešanu kao milost svjetovima poslao da ljude poziva Allahu dželešanu u ispravnoj vjeri. Allah dželešanu mnogim kur'anskim ajetima navodi nam brojne primjere kako smo stvoreni. Dakle, oni koji Kur'an čitaju, a šteta je Kur'an ne čitati, šteta je za svakog čovjeka da ne uzme Kur'an i da ne pročita Kur'an. Oni koji Kur'an čitaju nailaze na brojne primjere i dokaze kako je Allah, kako Allah stvara, šta je smisao života, šta poslije smrti. Kaže Allah dželešanuhu u suri El-En'am, drugi ajet, Euzu billahi minash-shaytanir racim. وَالَّذِي خَلَقَكُم مِّن طِينٍ ثُمَّ قَضَى أَجَلًا وَأَجَلٌ مُّسَمًّى عِندَهُ ثُمَّ أَنتُمْ تَمْتَرُونَ. On vas stvara od zemlje i čas smrti određuje i samo on zna kad će smak svijeta biti, a vi opet sumnjate. U suri Ad-Dharijat Allah uzvišeni navodi nam koji je to smisao čovjekovog života, pa kaže: أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Džine i ljude nisam stvorio osim da me obožavaju. Dakle, to je glavni cilj našeg života na ovom svijetu. Jer ovo je dunija najniži život, ovo nije život za uživanje, nego za obožavanje Allaha dželešanu. A preko obožavanja Allaha dželešanu postiže se vječni, neuporedivo bolji život od ovog života. A u suri Kasas uzvišeni Allah navodi šta će čovjekom biti nakon njegove smrti, pa kaže: Bismillahirrahmanirrahim. Kullu shay'in halikun illa wajhahu lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Sve će osim njega propasti. On će suditi i njemu ćete se vratiti. Dakle, to je ona konačna poruka. Svi se Allahu uzvišenom vraćamo. Aha. Upravo taj moment kada čovjek prelazi sa ovog svijeta na bolji svijet, na ahiret, zavisi kako će za koga biti, je li za nekoga će biti naravno patnja, je li za nekoga uživanje i sreća. Ta mistika čovjeka uvijek od vajkada privlači. Znamo da svi moramo otići sa ovoga svijeta, da moramo umrijeti, preseliti na ahiret i doći pred Allaha dželešanuhu na sudnji dan. Upravo smo dobili jedno pitanje našeg gledalaca prije ove emisije koje glasi: šta nas prvo očekuje poslije smrti? Dakle, ona selam, to je naš gledalac po imenu Alen. A moje baš pitanje se odnosilo upravo na ovo, moje sljedeće pitanje koje ste vi evo na neki način već započeli odgovorom u prvom pitanju, a to je šta se dešava sa ljudskim tijelom nakon smrti i gdje odlazi ljudska duša? Uzvišeni Allah, kao što smo kazali da bi trebali Kur'an uzeti kao vodič i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čovjeka nije ostavio na sjedilu i da u detalje pojasnio kako da se on ponaša, da mu ništa u životu ne bude sumnjivo i da ni u čemu on ne bude sam, da ništa ne ispitiva on sam, nego Allah dželešanu svemu je riješio preko objavi, preko Kur'ana i sunneta. Pa tako u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da u detalje nalazimo šta to se dešava sa čovjekom nakon njegove smrti. U brojnim hadisima poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas obavještava šta to čovjeka čeka poslije njegove smrti. Pa u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojeg prenosi Berra ibn Azib radijallahu anhu se kaže: otišli smo Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na dženazu jednog ensarije. Pa pošto je tijelo spušteno u mezar, sjeo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pored njega, dakle pored mezara, a mi smo sjeli pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem oko mezara. Bili smo mirni kao da su nam ptice na glavama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao je štap u ruci, njime kuckao, a zatim je glavu podigao i rekao: zaista vjerniku, Allahovom robu, kad ide s ovog svijeta i kad seli na budući, dođu mu meleki sa nebesa, svijetli lica kao da iz njih sija sunce. Sjednu pored njega tako da ih može vidjeti. Ja često kažem, kao jedna digresija, kažem ljudima i kad djeci govorim u mektebu šta znači vjerovanje. A šta znači vjerovanje? Vjerovanje znači vjerovanje da ima ono što Allah dželešanuhu je kazao. Allah kaže: ko govori od Allaha istinitije? Niko. Vjerovanje je vjerovanje da će doći ono što Allah dželešanuhu kaže. A kad dođe ono što Allah dželešanuhu kazao, to je tad gledanje. Oni koji ne budu vjerovali da će biti ono što je Allah kazao, džabe će im biti gledanje. Pa kaže, dođu mu meleki svijetli lica, sa sobom nosi džennetsku odjeću, džennetski miris. Zatim dođe melek smrti i sjedne pored njegove glavi i kaže: o, dobra dušo, idi oprostu i zadovoljstvu svog gospodara. Allah je tobom zadovoljan. To su strašne riječi.
To su riječi, to su trenuci kad svako od nas će vidjeti šta je zaradio. I nakon toga više nema povratka. Pa duša naravno, kad vidi da je lijepo, lijepi meleki, lijepi, lijepa odjeća, lijepi mirisi, melek smrti joj tepa, ona lahko, kaže Muhammed alejhi selam, lahko klizi, lahko silazi. Kao kad kaže kapljica sa svog mjesta klizi, tako duša vjernika izlazi. I onda preuzmaju i meleki i ne puštaju, nego je stavljaju u čefine i mirise. Kad je stavio čefine i mirise, od nje se proširi takav miris da ga nema na zemlji. Potom se dižu dalje u nebesa i prolazi pred naravno grupa meleka do nebesa. Pa kad kažu prođu pored svake grupe meleka, meleki pitaju kakav je ovo lijep miris. Pa kaže meleki koji nose dušu, obavijeste to je taj i taj. I spomenu njegovo najljepše ime kojim su ljudi zvali na zemlji. Meleki dakle dalje idu, pa kad dođu do prvog neba, zatraže dozvolu za prolazak, pa ih meleki puste i dozvoli im se. I tako do svakog neba dok ne dođu do sedmog neba. Kad dođu do sedmog neba, Allah Đelešanuhu kaže upišite moga roba u knjigu Illijun, a to znači knjigu velikana i vratite njegovu dušu na zemlju. Pa, dakle, to je upravo onaj moment kada se razdvajaju ljudi. Dakle, nije važno koliko je čovjek bio bogat, koliko je bio lijep, naravno, nego je bitno njegovo djelo. Dakle, naravno, to njegovo djelo će ga učiniti velikanom. Allahu Đelešanuhu, kao što znamo, materijalno ne znači ništa. Allah Đelešanuhu sve stvara. Allah Đelešanuhu će smotati nebesa i zemlju, ne treba mu ništa. Dakle, zavaravaju se mnogo oni koji misle da su nešto i neko s bogatstvom koje imaju. Allah, kao kaže u Kur'anu, navodi da se ljudi takmiče u bogatstvu. To je žalosno. I kogod nastavi i život mu se svodi na takmičenje, zaista je taj svoj život omašio. Pa kaže, dalje se nastavlja, kaže Allah Đelešanuhu, kaže vratite mog roba, vratite njegovu dušu, vratite i u zemlju. Pa kad je vrati na zemlju, dođu mu meleki, dva meleka, postavljaju ga da sjedi i pitaju ga, ko ti je gospodar? Pa čovjek, vjernik, naravno Allah dao, Allah ga učvrstio, Allah kaže da će vjernike učvrstiti na dunjalku, na ahiretu, jer to su meleki strašni i sam nas Allah Đelešanuhu može učvrstiti. Munkir i nekir. I pitaju ga ko ti je gospodar? On odgovara, moj gospodar je Allah. Koja je tvoja vjera? Moja vjera je Islam. A ko je onaj čovjek koji vam je poslan? A on će odgovoriti, on je Allahu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ovdje je vrlo bitno da šta će čovjek kazati kao potvrdu. Pa će meleku upitati čime to potvrđuješ. Mnogi kažu ja imam dobru dušu. Klanja živ, ja imam dobru dušu. Ja imam dobru dušu. I tako dalje. Dakle, to mi je opravdanje. Meleki će upitati čime to potvrđuješ što si kazao. Pa će on kazati čitao sam Allahu knjigu i vjerovao u ono što piše u njoj. Pa će doći glas visine koji će kazati istinu je rekao moj rob. Otvorite mu vrata dženneta. Otvorite mu vrata dženneta i da pripremite mu mjesto u džennetu. Pa će, kaže, tada čovjeka zapahnuti i osjetit će taj džennetski lijepi miris, ugodni miris i kabur će mu se proširiti dokle njegov pogled može doprijeti. Zatim će mu doći čovjek, lijepa izgleda, lijepe odjeće, ugodno će mirisati, pa će mu kazati, ko si ti, na tvom licu primjećujem dobro, da mi donosiš dobro, pa će čovjek kazati koji će mu doći, ja sam tvoje dobro djelo koje si činio. Pa će čovjek vjernik kazati, moj gospodaru, ubrzaj sudnji dan, moj gospodaru, ubrzaj sudnji dan da bi se susreo sa svojom porodicom i imetkom. A što se tiče nevjernika, da nas Allah spasi od toga da ikad budemo, da nas Allah kao vjernike usmrti, kad nevjerniku dolazi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima, kad nevjerniku dolazi meleki, dolaze mu meleki s nebesa, crni lica, sa sobom nosi platno od kostriti. Sjednu blizu njega da ga mogu vidjeti, a potom dolazi melek smrti i kaže, o prljava dušo, da nas Allah spasi od toga, o prljava dušo, izlazi, Allah je na tebe srditi gnjevan. Izlazi, Allah je na tebe srditi i gnjevan. Da nas Allah spasi, da ikad to čujemo te riječi. Pa će, kaže, duša biti iščupana, istrgnuta iz tijela, kao što se žarač za vatru s kukama, znamo kakav je, na krajevima, čupa iz mokre vlažne vune. Ne može se iščupati, a mora iščupati.
pa kako se kaže, navodi drugim hadisima, tako budu i pokidani određeni živci, vene i tako dalje. Čupaju su, da nas Allah spasi od toga. Pa kad mu dušu čupaju plemeniti Allahovi, meleki, ni trenije ne puštaju, nego je stavljaju u platno od kostrijeti. Kad je stavio u platno od kostrijeti, oni... To je grubo platno, tako grubo, da provedemo. Grubo da. Platno, jeste. Kad je stavio u platno od kostrijeti, od nje se proširi takav smrad kojeg nema na zemlji. Pa idu sa njom na nebesa. Penju se sa njom na nebesa. Pa kad prođu pored grupe meleka, svaki od njih upita kakav li je ovo smrad. Oni odgovaraju to je taj i taj i spomenu njegovo najružnije ime kojim su ga ljudi zvali na zemlji. Pa dolaze do kapija nebeskih, do kapija prvog neba i traže dozvolu za prolazak i neće im biti dozvoljeno da uđu. Prljavim dušama neće biti dozvoljeno da uđu i na prvo nebo. Biće vraćeni. I onda je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem proučio ajet sura Al-Araf 40. ajet. Euzu billahi minash-shaytanir racim. La tuftahu lahum abwabu as-sama'i wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Ima se nebeske kapije neće otvoriti. I prije će debelo uže kroz iglene uši proći nego što će oni u džennet ući. A u drugom kraju se kaže prije će deva kroz iglene uši proći nego što će oni u džennet ući. Pa će Allah Đelešanuhu kazati upišite mog roba u Sidžin, knjigu poniženih. Pa sada je sallallahu alaihi sallam tada je proučio ajet sure Hajj. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ. A onaj ko čini Allahu širk, onaj ko Allahu smatra, onaj ko smatra da Allah ima neko ravan, je kao onaj koji je pao s neba, pa su ga ptice razgrabile, ili kao onaj koji vjetar u daleki predio od nju. Pa kad vrati, Allah je što reče, upišite ga u siđin, vrate ga na zemlju, pa kad ga meleki vrati u njegovo tijelo, doći meleki ispitivači u kaburu, pitaće koja ti je, ko ti je gospodar? A on će reći, ne znam. Pa će meleku pitati koja ti je vjera? A on će reći opet, ne znam. Dakle, u isto vrijeme zbunjenost i razočarenje. Allah zna kojim će to biti ton, boje tona, intonacije, na koji način. Allah zna, mi to možemo predstaviti. To je skriveno. Jeste, Allah zna, ali tu, pošto su meleki ti, Allah zna kakvi su. A on ne zna, a zna šta je već doživio, šta ga čeka od prilike, kakvi će to biti jezivi odgovori i na koji će način odgovarati, samo Allah zna. Pa će ga opet upitati, a ko je onaj čovjek koji vam je poslan? A on će opet reći, ne znam. Pa će doći glas visini, koji će kazati, on laži, pripremite mu mjesto u džehennemu i otvorite mu vrata vatri. Pa će ga zapahnuti džehennemski miris, džehennemski, jer džehennem Allah zna, Allah ga tako stvorio, to je vatra iz koje se osjeća smrad. Zapahnut će ga džehennemski smrad i džehennemska vrućina. Pa će mu doći čovjek ružnog izgleda, ružnog lica, ružne odjeće i vrlo ružnog mirisa, pa će on upitati ko si ti, na tvom licu vidim da mi donosiš zlo, a on će reći ja sam tvoje ružno djelo. Pa će on povikati Allahu odgodi sudnji dan. Salam spasi. Amin. Evo Hafize, vi ste na neki način već odgovorili na jedno pitanje našeg gledalaca koji, dakle, Edin pita šta biva sa čovjekom nakon što preseli, gdje je njegova duša do sudnjeg dana. Također imamo pitanje kako će nam prva noć u kaburu biti, kako će Allah da nas proživi i kako će biti suđena. Dakle, to su sve pitanja, naravno, o kojima ćemo, svakako mi planirali smo i govoriti o tome. Evo je također pitanje od Vehida. Zanima me, osjeti li osoba koja je preselila prisustvo svojih najmilijih i posebno selam za voditelja Hafisa. Dakle, da li osoba osjeti upravo ono kad ispušta dušu tako, i kad je već prešla na budući svijet? Mi znamo iskazivanja ashaba radijallahu anhum, a oni su bili drugi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa su govorili ostanite kod mog mezara da vidim šta će Allah odgovoriti, kao što je kazao Ibn Mesud radijallahu anhu. Dakle, da osoba i hadisu se kaže čuje
korake, čuje, ona čuje nas koji smo oko dženazije, koji smo oko njega, koji ga zatrpavamo, prva lopata kad se baci u hadisu, saznajemo da čovjeku se vrati duša, njegovo tijelo, on nas čuje i naravno čuje, osjeti nas, ali mi njega, kad bi ga tad otkopali, ne možemo vidjeti šta se sa njim dešava, jer to je drugi svijet, svijet verzaha. Međutim, bez obzira da li nas čuje i što nas čuje i da možda nas doziva u pomoć, Allah najbolje zna, onaj kome, ko bude loše zaradio, njemu nima pomoći. Onaj ko bude dobro zaradio, on će se radovati i željeće da imi što prija kod njega ako bude dođe. Naravno, Hafiz, ovdje je bitno također napomenuti da i oni koji čija tijela budu uništena prilikom smrti, koji traže da im se tijelo spali i tako dalje, pretvore u prah i pepeo, Allah Džošanu je svakako jednostavno lako da ponovo oživi ta tijela i svi će proći kroz ova kaburska iskušenja. Neće niko mimoići to, dakle, sve ono što čovjek pokušava na ovom svijetu da napravi, Allah ne može nimalo navoditi. Naravno, Allah Džošanu više kuranski ajeta poručuje nam da je bilo onih naroda koji su govorili jel, kako ćemo biti proživljeni. Allah Džošanu kaže pa nek vide kako su prvi put stvoreni. Dakle, dovoljan dokaz. Kaže Allah uzvišeni, izvinjavam se. Da. Kaže Allah uzvišeni onima koji se čude kako će Allah oživjeti, pa kaže قُلْ كُنُوا حِجَارَةً أَوْ حَدِيدًا, reci da ste gvožđe ili nešto teži, Allah će vas oživjeti. Da ste gvožđe ili željezo, da ste kamenje ili željezo, Allah će vas oživjeti. Dakle, Allahu je to lako. Kaže Allah u drugom kuranskom ajetu prije značenja, stvaranje vas svih, svi nas ljudi i stvaranje jednog čovjeka, Allahu je isto. To je gospodar. Šta gospodar može i koliko može, samo Allah zna. Dakle, najbitnije je čovjeku da se posvijeti, da svoj život posvijeti ono što je Allah Đelešanu gospodara naredio, to je ibadet Allahu Đelešanu. Tako je. Hafize, evo imamo također iz vašeg džemata masu selam za našeg brata šeha Hafiza Gusaliha od šeha Rame i selam za vas, čast mi imati takvog insana za efendiju Hafiza. Evo, mi ćemo prije nego što odemo na zvaničnu pauzu u ovoj našoj večerašnjoj emisiji, svakako nećemo ostaviti naše gledaoce na nedoumici šta se to dešava u kaburu. Evo, spomenuli ste neke detalje, ali dolazi onaj moment kada čovjek svaki će doći pred Allah Džošanu na sudnji dan, kada će biti proživljen. Naravno, te tajne, taj gajb mi ne znamo, postoje preznati sudnjih dana, kada će se zbiti. Na koji način će se zbiti, evo, dogoditi sudnji dan, ukratko da nam kažete koje su njegove strahote? Yes. Više ni Allah poslije boravka u kaburu, a duša u kaburu će biti, kako se navodi, u stanju sna po mnogima, pa će kad Allah Džošanu odredi proživljenje, kazati oni ustajeći ljudi iz grobova, pa će kazati ko nas iz naših grobova oživi. Allah Džošanu kaže u suri Jasin. Allah Džošanu će sve nas oživjeti drugim puhanjem u sur, nakon prvog puhanja kad će svi pomrijeti, pa će Allah Džošanu oživjeti i dolazi se na sudnji dan. A sudnji dan je dan koji je svima nama ibret, iako ga još nismo doživjeli. Nama je ibret preko onoga, njegova težina nam je ibret preko kuranskih ajeta. Dakle, imamo, hvala Allahu, vodič, imamo Kur'an, samo je na nama da vjerujemo, da čitamo Kur'an i da vjerujemo. I tako se mi spremamo. Mnogi ljudi su u zabludi, mnogi ljudi su sami sebi neprijatelji, pa kad efendije, imami, predavači, vazi o strahotama sudnjeg dana, kažu, on nas straši. Što on nas to straši? Svaki pametan čovjek voli kad mu ljekar kaže pravu dijagnozu njegove bolesti. Svaki pametan čovjek gleda da se liječi. Pa tako, Allahu robe, ako vidiš da si od nečega bolestan, a zaista je velika bolest ako ne klanjaš, ako piješ, ako kockaš, ako ti porodica ne živi islamskim životom, to je zaista velika bolest. I zaista je za tebe pogubno ako sam sebi ne priznaš da je to bolest. Dakle, ti nisi priznao dijagnozu i ne želiš se liječiti, a bolest nam pred Allah doći, dakle, doćeš sa grijesima, nisi se Allahu pokajao i to je teško. Allah Đelešanu u mnogim ajetima navodi strahote i teškoće sudnjeg dana, navodi da niko nikom na sudnjem danu neće moći pomoći. Navodi da će tada veze pokidane biti, da dijete, roditelji neće moći pomoći. Da majka vlastita po hadisu neće dati dobrog djela svom djetu, jer će kazati bojim se za sebe, nisam još račun položila. Mnogim ajetima Allah Džošanu kaže i upozorava nas gospodar milostivi, jer nam je dao razum, nismo meleki. Dao nam razum da razlučimo, da odvojimo, dao nam objavu, da uzmemo objavu, da bi se ako voda spasili. Mnogim ajetima Allah Džošanu mnogim ajetima navodi nas, savjetuje nas da se
povratimo Allahu prije smrti. Pa kaže suri El-Enbiya u prvom ajetu, Euzu billahi minash-shaytanir racim, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin muridun. Ljudima se bliži čas polaganja njihovog računa, oni bezbrižni, nema li za to. Zatim Allah dželle kaže u suri Al-Gashiya 25. i 26. ajet, Bismillahirrahmanirrahim, inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Zaista će se oni nama vratiti i zaista će pred nama račun polagati. Allah dželle kaže takođe u Kur'anu za sudnji dan. Šta je sudnji dan? Allah kaže težak će biti nebesima i zemlji. Doće brzinom treptaja oka ili još brži. Kako se navodi u hadisima, čovjek će ponijeti mlijeko da ga popije, neće ga stići popiti. Čovjek će ponijeti zalogaj da ga pojedi, neće ga stići pojesti. A mnogi su ljudi u zabludi po pitanju sudnjeg dana. Veli, sudnji dan daleko, ja neću to dočekati. Allahu robe, tebi je sudnji dan kad umriš. Ti samo čekaš sudnji dan. Tebi je sudnji dan kad umriš. Kao onaj čovjek što je ponio hranu prema ustima i nije uspio, tako i ti kad kreneš nekad na put, Allah ti odredio da ti bude konačni završetak na neko mjesto, ti se nadu, ja ću ako Bog da, otići na hađ u 40. U 60. lijepo ću početi klanjati. Žena će mi se pokriti kad bude hanuma sjeda. I onda Allah dželšanu, drugačije odredio. Mi planiramo, Allah dželšanu određuje. Da, kako kaže izreka ona, čovjek planira i snuje, Allah određuje. Jest. Tako? Da svakog čovjeka najbolji, dakle, da uvijek bude spreman da Allah dželšanu se može vratiti. Samo da kažemo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji otprilike nam opisuje šta je sudnji dan. Kazali smo u vezi majke koja to je zaista strašan i veoma upečatljiv primjer, nije će dati svom djetu djela da se spasi. Čak se navodi, Hafize, izvinjavam što vas prekidam, navodi se da će se poslanici pobojati za svoja djela. Dakle, poslanici koji su odabrani bili od Allaha dželešanu. Kad se džehennem približi, tako će stanje biti. Kakav je sudnji dan? Šta je sudnji dan? Možemo lako shvatiti iz hadisa kojeg bilježi i Buhari i Muslim, a prenosi Aisha radijallahu anha. Kaže, upitala sam Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao je, ljudi će na sudnjem danu biti proživljeni bosi, goli i neobrezani. Pa Aisha radijallahu anha kazala, Allahu poslanice, za skupa žene i muškarci će gledati jedni u drugi. Kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio je, Aisha, stanje će biti tako teško da neće ni pomisliti da gledaju jedni u drugi. Ovo je odgovor svim onima koji kažu ne možemo da gledamo u razgolišene žene. Allahu robe, na sudnjem danu nećemo, nikog neće gledati od strahote. Tako bi nam u svijetu trebali. Ako prođe žena koja ne zna, Allah je uputio, okreni glavu, pokaži joj da treba da se obuće, da se pokrije kao vjernik musliman. Jer si joj saučesnik ako je gledaš. A ako je oboriš pogled, ona se može zapitati, pa možda nispravno ja ovo što radim. Možda bi trebala da se Allah pokorim. Tako je, Hafize, evo, zanimljivo je zaista bilo slušati vaše izlaganje, nisam htio da vas prekidam. Mi smo, evo, lagano došli do dijela koji je predviđen za našu pauzu. Ja, evo, predviđam da se vi malo svakako odmorite. Poštovani gledaoci, vi ostanite uz ovaj program. Večeras je 89. izdanje Savjet uživo. Govorimo na temu život poslije smrti. Naš gost je Hafiz Salih Efendija Hasanić, imam u džematu Počulica, Međlis islamske zajednice Vitez. Naravno, mi smo za neke 2-3 minute ponovo sa vama. Ostanite uz ovaj program. Vraćamo se ponovo, poštovani gledaoci, u emisiju Savjet uživo. Večeras govorimo na temu život poslije smrti. Naš gost je Hafiz Salih Efendija Hasanić, imam u džematu Počulica, Međlis islamske zajednice Vitez. Hafize, evo, dosta toga smo rekli o čovjekovom umiranju, o kaburskom azabu, o boravku u kaburu, zavisi kako za koga, nekome će biti ljepota ili tako u kaburu. Zatim o proživljenju, o danu suda, sudnjem danu. I naravno, neizostavno je govoriti na ovu temu život poslije smrti, a ne reći ne spomenuti koje su to nagrade, koje su to blagodati koje čekaju vjernika u prelijepom džennetu. Naravno. Svakako da iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem možemo vidjeti kako vjernik postupa. Zatim iz generacija koje su došle poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje Allah dželešanu spomenuo u Kur'anu, možemo vidjeti kako se to prema džennetu odnosi. Da to nije samo na riječima, ima džennet, mašallah, lijep je džennet, to je to.
nego da se to iskreno, da je to iskren odnos. A šta to znači? Bez obzira kako čovjek živi na ovom svijetu, da on zna da će poslije doći, ako bude, ako kao vjernik preseli, rahatluk vječni. I njemu je lijepo kako god da u životu na ovom svijetu živi. Zato mu nije ni teško da ne kocka, koliko god para ima, on je zadovoljan. Kako god da živi, on je zadovoljan. Ne pravi belaje drugima, otimajući, prisvajajući i tako dalje na druge načine. Dakle, on se bori, on se Allaha boji, zna da će doći dan polaganja računa nakon koji slijedi vječno boravište i zato mu je na ovom svijetu lijepo. Vrlo je bitno i interesantno navesti, prije nekoliko kažem ovdje, dokaze iz Kur'ana i Sunneta, jedno lijepo mišljenje o džennetu. Jedan učenjak navodi primjer, pa kaže, zamislite čovjeka koji je puki siroma i čitav život puki siroma, nema, teško se živi. I Allah dadne preseli mu jedan rođak koji nema djece i ostavi bogatstvo 500 miliona i više, bez obzira koje valute, a on nema ni 100 novaca te valute, ali ne može dobiti taj novac dok ne prođe godina dana. Kako bi taj siromah se osjećao tu godinu dana? E tako i sa vjernikom, bez obzira kako živi, on zna da će ako Bog da nakon ovog svijeta kuđe u džennet imati vječni rahatluk i njima je lijepo. Uzvišeni Allah kaže u brojnim ajetima, navodi ljepote dženneta, a to su vjerniku pouke, to su ljudima pouke, pa braćo čitajmo, braćo i sestre čitajmo Kur'an, iščitavajmo Kur'an i razmišljajmo o Kur'anu. Odmarajmo se uz Kur'an od svih nekih stvari za kojima se danas ide i zbog kojih se nema vremena za vjerom da Allah spasi. Nema se vremena za ono od čega nam vječno zavisi. Uzvišeni Allah kaže u suri Zuhruf od 68. do 72. ajeta, Eud billahi minash-shaytanir racim. Ja ibadi la khawfun alaykumul yawma wa la antum tahzanun alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. الله جل شأنه kaže: O robovi moji, danas za vas nema straha i vi nemate potrebe za tugovanjem. Oni koji su vjerovali, koji su nam poslušni bili, uđite u džennet vi i žene vaše presrećni, presretni. U njemu ćete imati sve što duše zaželi i čime se oči naslađuju i u njemu ćete vječno boraviti. To je džennet koji ste u nasljedstvo dobili zbog onoga što ste radili. A Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista će stanovnici dženneta jesti i piti, ali neće pljuvati. Vidite ljepoti, ovaj svijet, kako god čovjek bio da bio imao ogromno bogatstvo, uživanja, kad bi u hotelu sa najvećim brojem zvjezdica živio, opet mora vršiti fiziološke potrebe i opet mora, dakle, da prođe stvari koje prolazi svaki obični Allahov rob. Mora jesti, mora piti, oblačiti se. Zna se šta poslije ti stvari slijedi, dakle mora sve stvari raditi kao što radi obični siroma. A u džennetu, džennet je mjesto uživanja. Kaže Muhammed alejhi selam, jest će i piti, ali neće pljuvati. Neće vršiti veliku i malu nuždu i neće sliniti. Pa su ashabi upitali, a šta bi vas hranilo, dakle u čuđenju, šta bi vas sa hranom, jer su navikli, koji su procesi normalni na ovom svijetu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tu dakle, ta hrana će se izlučivati putem podrigivanja i znojenja. Ali opet znojenje. Na ovom svijetu znoj za udara. Na onom svijetu izlučivat će se ostaci hrane putem podrigivanja i znojenja, a znoj će mirisati mirisom miska. Jer to je svijet koji je Allah sve za uživanje. Dakle, svima nam treba biti jasno da je ovo svijet testni svijet, pripremni svijet, a džennet je mjesto za koje trebamo se svi boriti, džennet je mjesto uživanja. A kakve tek blagodati očekuju
u džennetu ljude. Kao što Allah Dželešanu kaže, bit će u džennetu ono što oko nije vidjelo i uho nije čulo. I što nikom na um past nije moglo. Šta ljudima sve na upadne u mašte. O džennetu Allah kaže, što nikom je na um past nije moglo. To je dovoljno vjerniku koji vjeruje da će biti džennet, da se bori na svaki način koji može za džennet. Bitno je spomenuti koja je to najveća nagrada u džennetu. Kad kaže, kako prenosi Muslim u hadisu, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad stanovnici dženneta uđu u džennet, Allah će ih upitati, želite li da vam povećam? On će za čuđenju. Za nas, gospodaru, nisi naša lica bijelim učinio. Za nas nisi u džennet uveo vatri spasio. Pa će Allah Dželšanu otkriti zastor svoje uzvišenosti i kaže, Muhammed alejhi selam, ništa ljudima, ništa džennetlijama neće biti daži od gledanja u lice Allaha uzvišenog. Ništa neće, to je najveća nagrada. Kao se kaže u Kur'anu, evo bilaj ne želim to na džim, lilladine ahsanul husna wa zijade, onima koji dobro čini pripada dobro i više od toga. Šta je više od toga? Gledanje u lice Allaha Đalešanu. Najveća nagrada u džennetu. Najveći stepen, najveća deređa. Dakle, mnogo je hadisa i naravno kuranski ajeta koji govori o blagodatima dženneta i naravno mi se, ako Bog da, radujemo svima njima, očekujemo jeli, te nagrade i na neki način evo, trudimo se koliko možemo da zadobijemo upravo te blagodati koje je Allah Đalešanu obećao putem kuranskih ajeta i naravno naš poslanik Muhammed Ali Selam putem hadisa. Međutim, naravno postoji i ova druga strana, kao što ulema kaže, nada i strah su krila srca. Dakle, ne može jedno krilo letjeti više od drugog, dakle moraju oba ta krila ravnomjerno da mašu ili tako, kao što vidimo, tako pticu koja leti ili neke druge pojave. I s druge strane, znači, u odnosu na dženet postoji džehennem, mjesto koje će čekati sve one grešnike, ohole i tako dalje, kao što Allah Dželešanu spominje. Šta je to džehennem i kakve su kazne koje čekaju džehennemlije? Naravno, kao što ste kazali, dakle, vrlo je bitno da čovjek bude zahvalan Allahov rob. Dakle, da bude svjestan da je Allah Dželešanu sveznajući. Kao što se prema ljudima na ovom svijetu odnosimo, ako nam je neko važan, gledamo da kad nas jednom upozori da mu ne pravimo ponovo taj eksces, da ga ne ljutimo, da se lijepo prema njemu ophodimo, odnosimo. Ali međutim, kad je u pitanju gospodar neulu bila, strašna se stvar dešava kod mnogih ljudi, inteligentni, pismeni, to su diplome strašne. Ali kad čovjek pogleda kako se bezobzirno, kako se neljudski, kako se teško je naći taj ružni epitet, kako se prema Allahovom određenju odnosi, nezahvalno, a želi, nadaju se džennetu. Sve bi oni na ovom svijetu radili, nemojte ih dirati, nemojte im ništa raditi, ali oni bi u džennet. Jer Allah je milostiv. Allah jest milostiv. Kao što Allah Dželešanu kaže, Allah će oprostiti onima koji nehotici, koji iz neznanja grijehe čini. A uzaludno je kajanje oni koji svjesno grijehe rade. Uzaludno je kajanje, Allah kaže. Uzaludno je kajanje oni koji svjesno griješe. Pa kad im se smrt primakne, oni kažu, sad se kajem. Allah kaže, uzaludno je kajanje. Na sudnjem danu, naravno, bit će grupa koja nije čula nikad za islam. I Allah će iskušati, naravno, to je poznato. Ali oni koji su čuli za islam i oni kojima su efendije, kojima su predavači, profesori, a danas je masa predavanja, govorili i oni su to čuli, šta će oni Allahu reći? Kako će predanje tražiti? Dakle, braćo i sestre, povedimo računa da kad nešto čujemo, mi smo upozoreni. Mi smo upozoreni. Allah je poslao pozivača, opominjača i vodimo računa da se opomenimo. Allah Đelešanhu navodi nam u Kur'anu strahote džehennema. Allah jest milostiv, ali imamo džennet i džehennem. Svakom pametnom je dovoljan taj dokaz. Da će Allah sve oprostiti, zašto bi pustio džehennem? Dakle, braćo i sestre, vodimo računa da se pazimo svojih dijela. Uzvišeni Allah kaže za džehennem. U suri Ed-Duhan od 43. do 50. ajeta uzvišeni Allah kaže, Euzubillahi minash-shaytanir racim, inna šeđarata zekum ta'amul esim kel muhli jagli fil butun ke gallil hamim huduhu fa'tiluhu ila seva il džahim
ثُمَّ صُبُّوا فَوْقَ رَأْسِهِ مِنْ عَذَابِ الْحَمِيمِ ذُقْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْكَرِيمِ. Drvo zekum će hrana grešnicima biti. Allah kaže etim, hrana grešniku će biti. On će u trbuhu kao rastopljena kovina vreti, kao što voda kad ključa vrije. To je teško zamisliti, to je teško pisati. Allah kaže, on će u trbuhu kao rastopljena kovina vreti, kao što voda kad ključa vrije. Allah kaže dalje, ščepajte ga i u oganj odvucite i zatim mu na glavu ključalu vodu sipajte. Okušaj, ti si zaista moćni i poštovani. Koliko danas ima ljudi i smatraju da su moćni, da su poštovani. Dakle, trebamo se, bez obzira kako se smatramo da smo moćni, uvijek na to vraćati i uvijek se toga prisjećati. Da smo mi Allahovi robovi, da je samo Allah moćan, a mi smo nemoćna Allahova bića koja radi da sebi obezbijede plate na ahiretu. Allah kaže, okušaj, ti si moćni i poštovani. Ovo je zaista ono u što ste sumnjali. Mnogi ljudi sumnjaju, da nas Allah spasi. I ne do nam Allah da dočekamo, da gledamo. Ne do nam Allah dočekati da vidimo kakvi će biti lica oni koji su sumnjali u džehennem, kada ga vidi. Ja jako često, evo, želim Hafize napomenuti, vrlo često možete čuti konstataciju kao niko se otamo nije vratio i takve stvari. To je zaista grozno. Jeste. Onaj ko kaže niko se nije otuda vratio, a to je česta uzrečica mnogih koji ne razmišljaju o tome, kazali smo da je vrlo bitno da čovjek kada razmišlja o onom što radi, a naravno i onom što govori, jer čovjek kad riječ izusti, on je izusti, ona se zapisuje. Onaj ko kaže otuda se niko nije vratio, ja bi mu savjetao da ponovo iskreno sastaca šehadet Allahu donesi, jer on je za nijekom budući svijet. A mi znamo da je Muhammed a.s. išao na Isra i Mirađ dušom i tijelom i vratio se. Isa ali sam naravno na nebesima, pa će se vratiti ako bude. Muhammed a.s. išao i vratio se i kazao nam šta ima na ahiretu. Svi oni koji sumnjaju, neka znaju da je Muhammed a.s. već išao na ahiret i vidio kakve imaju nagrade i kazne na ahiret. Upravo Hafize, ovdje kad ste spomenuli to, imamo pitanje koje nam je došlo putem Facebooka. Prolazili poslanici kroz isto, jer znamo da je Muhammed a.s. na noćnom putovanju vidio sve poslanike, to znači da oni nemaju zagrobni život. Ono što mi znamo jeste da Muhammed a.s. nas u kad jedne prilike išao u ashabu na dženazu, da se radi Muazu, pa je išao na prstima. Pa su ashabi pitali zašto Božji poslanik ideš na prstima. Ne mogu da idem normalno od tolikog broja melika. Od tolikog broja melika. Pa je kazao da toga ashaba. Da je iko sačuvan kaburskog azaba, on bi bio sačuvan. A naravno, Allah, mi govorimo ono što znamo iz hadisa o iskušenjima, o načinu života, o džennetu, džehennemu. Znamo da je poslanik ali selam također imao smrtne muke. Naravno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahov najdobrani rob, on nam je kazao kakve stuke, koliko je to teško i tako dalje. Međutim, ovo pitanje, ja mislim da bi nam bilo preče da se pozabavimo onome što mi kao robovi koji nisu poslanici trebaju raditi i kroz što ćemo mi prolaziti, jer to je za nas onaj prioritetniji i korisniji. Da, evo Hafize, mi se polako bližimo kraju naše večerašnje emisije. Želio sam namjerno, evo ostavio sam da govorimo na kraju o džehennemu, zato što da se ne bi opustili, ali uvijek ljudi vole da završi na lijep način, pa da na neki način zaokruže tematiku jednu cijelinu. Ja sam ostavio to upravo iz tog razloga da napravimo tu protutežu tih krila do straha i nade, dakle do dobra i lošeg, da budemo uvijek spremni za dobro, a da se odmaknemo od zla. Hafize, mi smo polako došli do dijela koji je predviđen za savjet Hefte, savjet sedmice, koji gost upućuje našim gledaocima. Šta ste nam vi pripremili za ovu emisiju? Izvolite. Euzu billahi minash-shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was-salatu was-salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Ja bi braći i sestrama poručio da u svom životu poredaju prioritete, da u svom životu vjeru stavi na prvo mjesto, i onako se mora raditi da bi se živjelo, ali da vjera bude na prvom mjestu, pa će ako Bog da biti sve lakše. Allah dželle šanuhu će olakšati.
ono što je najbitnije jeste da se borimo da uđemo uz Allahu dozvolu džennet, a da se Allah spasi vate džehennemski. Jer to je Allahov recept. Nema ispitivanja Allahovih ajeta. Kada Allah Đelešanuhu nešto kaže, nema više ispitivanja. Allah Đelešanuhu kaže u 185. ajetu sure Al-Imran, Euzu billahi minash shaitanir racim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Svaka duša, Allahu robe, i tvoja i moja duša i svi nas imamo duše, smrtnici smo. Svaka duša će smrt okusiti i samo na sudnjem danu ćete dobiti u potpunosti plaće vaše. Pa ako bude od vatre sačuvan, od vatre udaljen i u džennet uveden, ta je postigao što je želio, ta je uspio. A život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje, kaže gospodar uzvišeni. Molim Allah Đelšanhu da nam bude, da nam vjera bude na prvom mjestu, da kad budemo sa ovog svijeta selili, da dočekamo i ugledamo nasmijane meleke i da Allah Đelešanu nas upiši u knjigu velikana na onom svijetu, da nas nagradi džennetom, spasi džehennemske vatri. Hafize, mene na kraju ove naše večerašnje emisije ostaje da vam se zahvalim. Zaista mi je bilo zadovoljstvo govoriti s vama. Bilo mi zadovoljstvo naravno govoriti na ovu temu, spomenuti sve ove ajete i hadise. Želim vam hajli sretan povratak vašoj porodici i masu selame šaljemo vašim džematima u počelici. Alaikum salam. Allah vam podari svaki hajr i bereket. Amin. Poštovani gledalci, bilo je 89. izdanje emisije Savjet uživo. Večeras smo govorili na temu život poslije smrti. Naš gost je bio Hafiz Salih Efendija Haselić, imam u džematu Počulica, Međlis islamske zajednice Vitez. Mi smo sa vama, ako Bog da, i narednog četvrtka. Do tada ostanite u najljepšoj, najdivnijoj vjeri u islamu. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.